A, dakle, govorili smo o moralu. A, u emisiji ja biram goste. A, moji gosti su najavljeni na početku emisije, a atmosfera je, vidim, uzavrela. Ivane, izvoli. Ova tema o moralnosti je za mene vrlo važna. Mislim da bi i za javnost trebala biti jako važna, jer, jer tu također došlo i, i svakodnevno dolazi do, do, do velike nejasnoća, preklapanja pojmova i manipulacije pojmovima. Zašto? A, Jer mi govorimo naravno ne o moralnosti u smislu individualnom, nego u smislu društvenom i političkom. Tako, da. Kao što je u nekadašnjem sistemu, kojega ovdašnji nas četvorica dobro pamtimo, neko manje, neko više, kao što je u tom sistemu a, monopol na propisivanje moralnosti imala partija, jedna partija, jedina. Tako je u ovom sadašnjem sistemu, bosansko-hercegoškom kakav god da je on neku vrstu moral, a, monopola na propisivanje i zazivanje moralnosti su doble vjerske zajednice i vjerski autoriteti. I tu dolazi do, do grdnih nesporazuma, a, jer a, se sa tog nivoa onda propisuje potreba za moralnošću kao imperativ i običnim ljudima, i političarima, i političkim stankama i tako dalje. Uh, to je znalo doći do takvih razmjera da smo mi znali slušati recimo izjave od najviših vjerske autoriteta, izjave poput one da uh, bez vjere nema morala. A ja mislim da stvar treba upravo obrnuto postaviti u obrnutu perspektivu. Naime, uh, društ, moralnost u društvenom prostoru, uh, i ja bi to rađe ipak nazvao etosom, društvenim no, etosom, koje? nema nikakve veze sa metafizičkim, niti treba da ima sa metafizičkim tumačenjima i, i sadržajima etosa i moralnosti. To je na najkonkretniji način odgovornost za život zajednice. Upravo to. Za život, dakle, dakle, prije svega socijalni etos. To je nešto o čemu kod nas niko ni ne promišlja manje više, jer je, kažem, monopol uzet sa ove strane. I onda se događa da a, smo mi potpuno u javnom prostoru, u nekom općem mišljenju, je li, da smo potpuno zaboravili velike naloge evropske intelektualno-političke tradicije koju oličavaju razni ljudi. U mom slučaju ja se najviše volim pozvati na Albera Camilla koji je bio deklarirani ateist, ali je vodio vrlo produktivne i prijateljske debate sa predstavnicima najvišim vjerskim predstavnicima u tadašnjoj Francuskoj, dokazujući svoj stav, svoj, svoj pogled na ovaj način. Ovaj svijet u kojem živim je mračno mjesto i najčešće imam poriv da mu okrenem leđa, ali ja ne mogu živjeti mrzeći svoj svijet. Drugim rječima, ja moram kao individua koja ima društvenu svijest, preuzet u svoje ime odgovornost za etički stav prema vlastitom društvu, prema vlastitom svijetu, koji nije uvjetovan nikakvim metafizičkim, transcendentalnim, vjerskim, ovakvim, onakvim nalozima, nego nalozima koji idu iz mene samoga, kao društvenoga bića. To je nešto što današnjim našim vjerskim autoritetima, političkim autoritetima, a Boga mi, i mnogim intelektualno akademskim autoritetima gotovo da nema smisla govoriti. E to je nešto gdje smo deficijentni kao društvo, kao javnost, kao trenutno opće stanje i to je nešto što bi kako da kažem, čemu bi trebalo svaki dan, svaki sat na svakom mjestu vraćati dignitet, vraćati dakle taj taj elementarni nalog Uh, tog etičkog ponašanja u društvenom smislu i u individualno ime i u smislu uh, djelovanja kao društvenoga bića. Sačer, htio si se nadovezati ili Ma, da... mi je sve ideje vzeo, pa ću ga parafrazirati još malo jasnije. Zapravo, teško je prihvatiti činjenicu da između da institucionalizacija, razvoj, afirmacija, sloboda institucionalnog života vjerskih zajednica ni na koji način se ne reflektira pozitivno na političku etiku. Između metafizike ili metafizičke etike i ove političke etike u socijalnom ketosa nema apsolutno nikakve veze. I to je iskustvo evropske povijeste. Da je bilo drugačije, do reformacije ne bi li došlo. Znači, kod nas je upravo došlo do, do, kod nas je situacija u tom smislu zapravo došlo da je kledno, kad ja to zovem, metafiziciranja politike. Znači, e politika je metafizicirana, znači. Gde je zapravo metaforički rečeno, Bog postaje politički označitelj pa, prve vrste. Pa da, da, da. Pazite, to je došlo do, do jedne zajmine teza, došlo do jednog velikog nesnaleženja. Objektivno, Parafra, vraćajući se na izvestan način na, na našu prvotnu debatu, mišljenja sam da i to je zapravo tako, nema to niko, to nije pamet moja. Na postojićim političkim e, premisama koje su na tom etničkom ustroju države, neće ovdje biti moguće u dogledno vrijeme napraviti nikakvu novu političku zajednicu. Nju je samo moguće napraviti na jednom sistemu vrijednosti. I, u tom je smislu postoje intelektualni projekti, postoje iskustva, postoji Jürgen Habermas, postoji iskustvo Njemačke, postoje čitave teorije koje zapravo smatraju da je da je a, jedan novi ustav kakav je potreban Bosni i Hercegovini. Nama je potreban apsolutno novi ustav. Ovaj poslodnik, ovaj se apsolutno ne može doraditi, ne može se poboljšati. Taj novi ustav je mogu samo zasnimati na tim univerzalnim humanističkim ljudskim vrijednostima koje su nama zajedničke kao ljudskim bićima na način da se zapravo ostvarivanjem individualnih prava ni na koji način neće poricati niti ni na koji način tu pitanje da voditi kolektivna, odnosno etnička prava. I to je moguće napraviti. Naravno, to političari ne mogu napraviti. Ono je što je ostalo od sistema vrijednosti danas objektivno zadržava na jednoj osobnoj, obiteljskoj ili porodičnoj razini. Ima još odgojenih ljudi. Vrlo je sačir, vrlo je izvijenost. Ima što fine djece. Da, izvijenost što te prekidam. Vrlo, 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 vrlo često se ospijem, ospijem na, na tezu o porodičnim vrijednostima. Naime, sad kad govorimo o, o tome, onda primijetim kako se u javnom prostoru za svaku vrstu ekscesnog ponašanja, optužuju takozvana djeca koja ne dolaze iz takozvanih normalnih porodica. I a, a, moj strah postoji u sljedećem. Normalna porodica je paternalna, heteroseksualna, obavezno moraju biti oba roditelja tu prisutna, a mi živimo u društvu koje je osakačeno i u kojoj je jedan roditelj ili poginuo u ratu, ili je teški invalid, ili je a, nezaposleni a, radnik, radnica itd. i tako dalje. I onda, mislim, ja. sa, samo sekundu, i onda se dogodi još, još gora stvar. Ta heteroseksualna, patronalna porodica je obavezna, normativno je plus religiozna. I šta mi događamo? A, šta nam se događa? Da užas društvenog stanja prebacujemo na odgovornost, na oca, majku, tetka, tetku. To je jedna dimenzija. Imam još jedan problem. Kad se tiče kulture, Ivane, ti si o tome pisao. Dok je Bosna bila nesvisna svoga multikulturalizma, ona ga je, parafraziram, i nekako živjela. Čim je osvijestila svoj multikulturalizam, ona je postala trokulturna, tako da to kažem, država. Ali da to prokomentiraš i još nešto sva trojica, to vas molim, mislim da je to Sržno važno. Moja teza je da političke elite proizvode sistem društvenih vrijednosti. One imaju političku moć kojim Koja? to izvode. Mi nemamo te šanse. Da li su političke elite svojom festivalizacijom kulture zapravo dokinule kulturu kao vrijednost u Bosni i Hercegovini? Prije se ovdje završi, ne radi se ovdje o porodici. Izvini, radi se, da. Radi se o osobnim vrijednostima. Da, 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 ja da, razine je osobnih drugo. vrijednosti, pazite, koje, koje pojedinac može da, da usvaja na različite načine, da njeguje, vrednije, promovira. Znate, osobna vrijednost je, znate, i one su u ovom slučaju, osobna vrijednost ima dvoje djece i ne dolaze u situaciju da im sređujem ispite normalno je da se djece sređuju ispiti. Znači, <laughs> znači, osobne vrijednosti. Da čovjek, da djete vjeruje, da čovjek vjeruje, da njegova društvena pozicija, njegov socijalni status, njegovo samodređenje, zavisi prije svega od njega samog i rezultanta i kvaliteta njegovog rada, a ne od sada neke ideološke pripadnosti, neke vjerske pripadnosti, neke nacionalne pripadnosti, na ne, neke grupne pripadnosti. Pazite, danas kad imamo krizu, kad imamo etnicizaciju, vrijednosti, imamo ideologizaciju vrijednosti. Zapravo one, Bravo. one više ne postoje. Tako Još se nalaze, evo tova, to vam samo uporišta u nekoj osobnim tim vrijednostima koje čovjek kao takav, kao ljudsko biće, zapravo ima. A nikako ona, ovaj čitav sistem društvenih vrijednosti koje generiraju društvo, elite, politički sistem, ideologije, on je zapravo apsolutno nakaradan. On je, on je, Ali je ostala ova razina osobnih vrijednosti. Zato ja mogu reći, ima još fina svijeta, odgojnih ljudi, kulturnih ljudi, čestiti svijeta i on će preživjeti bez obzira na haos koji se dešava u socijalnoj sferi iznad njegove. Pa normalna stvar. Ravi. On je taj otpornost tome. Normalna stvar. Jer, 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 to je ovak života takva. To je takozvani tako ja. svakodnevni, da, život, svakodnevni i život i ljudski, I ljudski habit, mjesto u njemu. Ali, ne mogu, ne Ali nije dovoljno. Ali nije dovoljno. Ne mogu odoljeti da ne ispričam jednu malu zgodu na, na temu normalne obitelji na čemu Kazas pravom inzistira u kritičkom smislu riječi. Davno, nekad još u ono vrijeme, žena je rodila vambrašno dijete u, u, maloj, u malom gradiću, u maloj uličici gdje je to samo po sebi smak svijeta. Ona ga je rodila, ona ga je dizala, trpila kako je znala i umjela sve moguće šikane vlastitog svog okruženja podigla ga je i čovjek je došao, što se kaže, do svog kruha. Dočekali su i ovaj rat nesretni. On je srećom, svojom srećom nije bio tada ovdje, bio je vani, ozasnovao svoj život drugi. A ta majka koja je, dakle, dugo vremena bila crna ovca u, u, u mikrodruštvu, ona je onda Našla spas iz rata, otišla je njemu i na najljepši mogući način doživjela kraj svog života s njim, sa njegovom ženom, u njegovoj familiji. I na kraju je kao svoja manet rekla svima koji su je slušali, blago meni, ja sam sebi rodila penziju. E, toliko o normalnim obiteljima i o normalnosti uopće u tom pogledu da idem na ovo pitanje o kulturi i tako dalje, ovako, na neki način gotovo da bih odbio razgovarati o ovome stanju koje si ti precizno karakterizirao kao festivalizaciju kulture, koja je, koja je zajedničkim snagama proizveden fenomen s jedne strane od samih kulturnih stvaralaca, radnika u kulturi, kako se to nekad zvalo, i političkih elita. tu, su da, tu je dogovor, Tu su se ne... oni našli savršeno na, na, na zajedničkom poslu i na zajedničkom zadatku i rezultatu. To u, u posljedičnom smislu, naravno, kao što si rekao, rezultira time da se zapravo o kulturi kao dinamičkoj snazi društva uopće ne može govoriti. U tom smislu mi kulture nemamo. I to je tu se više nema šta reći. A ono što uh, si apostrofirao u vezi sa tim paradoksom bosansko-hercegovačkim, uh, tu bi ja htio samo precizirati malo. Uh, Bosna i Hercegovina je razne forme, svakodnevne forme svojega multi svoje multikulturalnosti, ne multikulturalizma, da, da, da. živjela uh, stoljećima. Uh, To je vrlo intenzivirano dolaskom Austro-Ugarske, ne zato što je Austro-Ugarska, nego zato što je ona donijela u naš prostor potpuno novi sistem kulturnih vrijednosti iz Evrope, prije svega sekularizaciju kulture i znanosti i uopće intelektualnog diskursa. Tada smo po prvi put počeli pomalo i autorefleksivno švaćati vlastitu prirodu, vlastite pluralnosti.